Znači, kako sada radi za naše relativni Mekić, uglavnom imamo džamata, gazi u sve veku Beču, Makiću, svi znaju da je tada s Makići godina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وما يدعوها أذن شنو الله جل شانه وسبحانه سيسيتوا onome koji je o onome što je u ljudskim prsima skriveno upoznat, onome koji na pravi put upućuje od svojih robova onoga koga on hoće, u zabludi ostavlja onoga koga on hoće, i blagoli se onome koga uzvišeni Allah dželešanu na pravi put uputi, jer njega niko s njega skrenuti ne može, a teško onome ko od njegovih opomena, njegove knjige, njegova zika, njegova Kur'ana svoju glavu okrene, i takav će, draga braćo i sestre, još na ovome svijetu teškim životom živjeti, bit će ponižen, a na onome svijetu će slijepim proživljen biti. Neka je salavat i selam na Muhammada sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, na svu njegovu porodicu, Ehlul Bejt, njegove plemenite ashabe, tabiine, na sve one koji ga na putu dobra slijede do sudnjeg dana, i selam i selamet na sve uzelite i šehide Islama, amin, ja rabbil alamin. Draga braćo, cijenjene majke i sestre, uzvišeni Allah dželešanu nas upozorava u suri Taha, kao što smo mogli čuti u ovom uvodu ili u ovoj uvertiri, da ćemo poniženim životom živjeti ukoliko okrenemo glavu od njegovih dokaza, odnosno njegove knjige i onoga s čime je došao poslanik Muhammed sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Baš kao što slično danas islamski ummet u stvari živi ili vodi ili je poražen od strane drugih, iako broji milijardu, neki kažu i 300 miliona, a možda i više ljudi, i hvali se svojim brojem, dok svi ste u isto vrijeme s njim kao i sa svim ostalim svijetom barataju, ili u stvari jedna mala šačica ljudi kao što su Jevreji, njih nekoliko miliona, 17, kaže se da ih je bilo 50 godina, možda nešto više u ovim godinama, u stvari poigravaju se sa islamskim umbetom, prvi prije svega sa Arapima, onda i ostali. Oni naravno u svojim rukama drže nekoliko važnih poluga, kao što su monetarni fond, ekonomija, pa možemo slobodno kazati možda i američki kongres, kao i neke druge stvari koje im u stvari daju tu snagu koju posjeduju, ali isto tako, braćo i sestre, moramo znati da su oni uspostavili sistem koji funkcioniše. Oni znaju za možda svoju, za svoje dvije četveročlane familije koje žive u Bangladešu ili ne znam, u nekoj drugoj evropskoj ili američkoj državi. Oni znaju kako je njihovo materijalno stanje i kakve su njihove obaveze naspram jevrejske zajednice, dok nažalost mi muslimani, ali govorit ću ovdje općenito o nama bošnjacima, ne znamo ni koliko nas ima, ne znamo ni koliko nas je stradalo u protekloj agresiji na Bosnu i Hercegovinu, ne znamo koliko nas fali, pa onda u tim proračunavanjima se u stvari razlikujemo i u nekoliko hiljada, pa neki kažu da je u Srebrenici izginulo u stvari u onom egzodusu od 7 pa 8 pa 9, pa ne mogu da se dogovore koliko je te hiljada, i to je sramota, a mnogi od nas ovdje ne mogu možda da pobroje koliko je šehida u njihovom selu ili ne znaju koja su to njihova imena. Draga moja braćo, narod kao što su Bošnjaci ne bi sebi smio dozvoliti ili ne bi sebi smio dopustiti i priuštiti zabora, a ono kako je počeo da nastavi, odnosno kako je nastavio da živi poslije agresije, koju nije uzeo sebi za iskušenje, niti je uzeo za kaznu, niti je uzeo za bilo kakvo upozorenje, u stvari govori o tome da smo mi jako zaboravan narod, a onaj ko zaboravi svoju prošlost, ili pogotovo prošlost koja je tako bliska, ili nama prošlost koja je još uvijek u našim memorijama, u stvari rizikuje da u nekom narednom naletu potpunosti nestane. Jer kada se uništi materijalni
i duhovni tragovi jednog naroda vrlo je brzo, zapamtimo to, i biološki nestanak na pragu. Koliko nas ovdje zna da je 614 džamija u Bosni i Hercegovini u potpunosti uništeno u posljednjoj agresiji? Koliko nas zna u stvari da je gotovo milion ljudi, a možda i više raseljeno, da u sve dijelove svijeta, koji se više nikada neće vratiti, čiji se identitet danas gubi i tako dalje. Koliko nas zna, koliko je to u stvari naših bošnjačkih majki i sestara silovano tamo negdje po logorima, koliko je logora u Bosni i Hercegovini i tako dalje. Ali znamo neke druge stvari. Pa od nas se tamo nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu pojavili određeni časopisi koji u stvari promovišu nešto što je ogavno i nešto što uzvišeni Allah Dželešanu nikako ne voli, koji promovišu prostituciju, koji promovišu nešto što Allah Dželešanu je zabranio u Kur'anu Kerimu. Pa kaže se da u jednom od tih časopisa stoji kako i na koji način izgubiti nevinost. I ti časopisi su se prodavali našoj bošnjačkoj djeci, našoj bošnjačkoj omladi, našim bošnjačkim curicama, a to se tako i nešto slično nije smjelo desiti, braćo i sestre. Poslije onoga što smo proživjeli, nismo sebi smjeli dozvoliti takvu u stvari, takav jedan nemar i takav jedan gafir. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom od svojih hadisa spominje neke od preznaka sudnjeg dana, pa kaže mi na švati sa'a, preznaka sudnjeg dana su en je killer ilmu a to je da će, kaže, nestajati znanja ili nestati znanja, a da će se pojaviti u stvari džel. Pojavit će se neznanje, a mi upravo ovo svoje, što sam malo prije ovdje navodio, pravdamo svojim neznanjem. Braćo i sestre, to ne bi smjeli tako. Ako se nismo naučili iz prethodnih genocida koje smo doživljavali, onda smo trebali to svakako naučiti na ovome posljednje. Trebali smo jer nas je ono jako opržilo. Trebali smo naučiti i ne smijemo se pravdati svojim neznanjem. Mi to vrlo dobro znamo šta smo sve proživjeli, braćo i sestre. Vrlo dobro znamo da je svaki musliman bošnjak trebao biti ubijen na što svirepiji ili smaknut na što svirepiji način, pa kao što znate, tamo negdje u Goraždu, na vakufu Mehmet Paše Sokolovića ili slično, kaže se da su okretali na raždu muslimane bošnjake, pa trebamo se prisjetiti da su u peć stavljali novorođenčad muslimansku, pa trebamo se prisjetiti da je projekat silovanja išao po cijeloj teritoriji, okupiranoj teritoriji Bosne i Hercegovine, i to naših sestara, odnosno djece, dječice od 8 pa do 80 godina, iako su oni znali i vrlo dobro znaju, braću i sestre, da je udariti na čast žene muslimanke veće i od samoga ubistva. Pa kaže jedna sestra kada su joj prišli da je govorila uzmite mi život, a čast mi poštedite. I sve smo mi to, draga moja braćo, zaboravili. Sve smo mi to potisnuli i sve to iza naših leđa i opet šamaramo onako kao što smo šamarali 80-ih, isto onako kao što je bilo za vrijeme komunista, isto onako kao što je bilo i prije njih i tako dalje. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a mi sami pokušajmo u stvari usporediti ovo naše današnje vrijeme sa njegovim riječima Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Yushiku an yati ala nasi zaman la yabqa min al-islam illa ismuhu. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista će se pojaviti vrijeme, kaže, u mome umetu pojavit će se takve stvari da će od islama ili da od islama neće ništa drugo ostati osim imena. Wala yabqa min al-Qur'an illa rasmu. Da od Kur'ana neće ostati ništa drugo osim možda onih listova njegovih, a to je upravo onakav odnos koji smo mi pokazali prema Kur'anu, a to je da ga učimo, ne znam, samo možda na četiresnicama nekakvim ili mrtvima. Kur'an objavljen živim, ali unzirem kjana hajjem u kur'anskoj suri Jasin, a Allah Dželešanu mu kaže da je Kur'an došao kao upozorenje živima, a mi upravo radimo suprotno. Upravo tu suru učimo kome? Učimo je samo mrtvima. Ona ne može više mrtve oživjeti, niti ih može upozoriti, niti im može bilo što ukazati, tako da. Ali može nas ukoliko to budemo željeli. Mi nismo s područja gdje se učio da nam je materni jezik arapski, braćo i sestre. Ja u svome džematu kada kažem, kada slušaju tamo mukabelu, otvorite prijevod, nemojte nikako možda slušati ono što učimo iz, onaj na arapskom jeziku. Lijepo je.
I to je sevap. Velike su nagrade slušati kada se Kur'an uči. Ali braću i sestre, on nije došao dakle ovdje da bi nam služio samo onako da slušamo njegove razne melodije od raznih učača i tako dalje. Nego je došao da nas upozori, došao je da nam pouku da, došao je da nas izvuče, pa on je šifa, on je lije, on je huda, on je uputa. On je upozorenje, on je svašta nešto drugo nego onako kako ga mi poimamo, nažalost. Mesač idu hum, jeuma idina imaratum, kaže Boži poslanik u nastavku ovog hadisa, kaže, gradit će oni dalje džamije, pa u nas u Bosni i Hercegovini ima više džamija danas nego što ih je bilo 92. Ali šta je sa njima? Oni je faralu mi nam buda. Ali kaže, u njima se neće širiti vjera, neće se širiti uputa. I zaista, braću i sestre, možete slobodno posvjedočiti ukoliko, u stvari možete mi protivriječiti ukoliko griješim, a oni koji smatruju da govorim kako treba, mogu posvjedočiti da u mnogim našim džamijama ima više smutnje, ima više fitme, ima više subhanallah, tobe jarabi, usuđujem se kazati zla nego dobra. Osim onog namaza i Kur'ana što se prouči, ništa više nema stacija ruba. Ljudi dolaze tamo iz nekih drugih pobuda, a ne da im salat bude kako je Allah Žešanu rekao, inna salata tenhanil fakša, da bude pregrada u određenim našim ogavnim dijelima i onome kako smo naučili živjeti prethodno. Moramo islam prihvatiti, braćo i sestre, svojeručno, onako kako treba i kako se to od nas traži. Ne smijemo odbacivati ono što nam ne paše, ono što nama ne odgovara, a uzimati samo ono što nama odgovara i na takav način mislimo doći pred Allaha Dželešanu i ono jarami, on je milostiv. Stvarno, tako svi razmišljamo, uzvišeni Allah Dželešanu milostiv, ali moramo mi gledati na koji način da svojim dijelima, da žutnjom, da ljubavlju prema Allahu Dželešanu zaslužimo tu milost. Kada Allah Dželešanu govori ko su dženetlije, u mnogim kuranskim ajetima وَالَّذِينَ آمَنُوا oni koji vjeruju i nikada ne kaže, odnosno da nastavi se dalje, a da ne spomene i oni koji dobra djela čine, to jeste oni koji to svoje vjerovanje braću i sestre potvrđuju. وَعَمِلُوا صَالِحًا i oni koji dobra djela čine, sa نُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ i tako dalje, oni su ti koji će ući u džennet. I vjerovanje i djelovanje. Jedno bez drugog braću i sestre ne ide. Kada dođe ovo vrijeme koje smo spomenuli, da od islama neće drugo ništa ostati možda osim imena, od Kur'ana, osim onih njegovih listova, osim mushafa i tako dalje, džamije će na ovakav način biti građene, a Allah Dželešanu će početi podizati određene blagodati koje posjedujemo, koje nam je on i svoje milosti podario. Kao što stoji u jednom odužem hadisu od Bejhekija rahmehullahu alejhi, u kojem stoji ovako: ne za Džibrilu alaihi salam, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, fi maradi mevtihi fekal. Kaže, došao je Džibril ili sišao Božim poslaniku sallallahu alaihi wa sallam u njegovoj smrtnoj bolesti. Obišao ga, pa mu je Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam postavio pitanje. Ja Džibril, el tenzilu mim radi? El tenzilu mim radi ja Džibril? Hoćeš li po Džibrile sići poslije mene? To jeste kada ja preselim, kada se Allahu Dželešanu vrati, moćeš li doći još koji put na zemlju? I onda mu Džibril odgovara, nemam ja Rasulullah, sići ću. Enzilu ašre marvatin li erfe u ašre džavahir min al gard. Sići ću još 10 puta, kako bih podigao 10 određenih blagodati. Evo tu je moj uvaženi kolega, Miralem Efendija, naš magistar inša Allah budući, koji će bolje prijevod ovog hadisa kazati, kako bi podigao dakle 10 velikih blagodati sa zemlje. I koja je to prva? Pita ga Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Oma terfe u jađibi, šta ćeš to podići?" "Erfe u bereketa min al-ard." Kaže, podići ću bereket sa zemlje. Pa ljudi neće osjećati slast i neće osjećati sreću ni u čemu. Neće osjećati u stvari zadovoljstvo, pa ćemo danas zarađivati i po nekoliko puta više nego što su naši stari zarađivali, odnosno nisu možda zarađivali nikako, ali su živjeli pored privrede i tako dalje, ali su bili sretniji i veseliji, ali znajte vrlo dobro i mnogo, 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 mnogo onaj, upućeniji i viši vjernici nego što smo mi danas.
To su pokazivali svojim djelima, to su pokazivali svojom šutnjom, to su pokazivali time da se nisu uplitali, odnosno da se nisu bavili stvarima koji ih se ne tiču. To su pokazivali time da nisu se bavili ogovaranjem na način kako mi to danas ogovaramo i to su pokazivali time da su živjeli kao istinska braća i kao istinske sestre mnogo više nego što mi to danas živimo. Mnogo više mi danas poznajemo od islama nego što su oni poznavali. Mnogi oni su bili neuki. Mnogi oni su poznavali možda samo osnovu islama. Poznavali islamske imanske šarte i još nešto okolo toga. Znali su klanjati, postiti i tako dalje, ali su to čvrsto držali, braću i sestri. Nisu se odvajali od toga. Oni su to čvrsto, to je bila njihova vjera. I to su ljubomorno čuvali, nisu dali da im to neko rastrga. A gdje smo mi danas? Kaže jedan hafiz, kaže, došao mi veli jedan doktor i priča, vidio kako ja jedem tamo, ručam sa svojom familijom, kaže, ljupše mi žena napravila, sve veli veselo nešto, lijepo, kaže, u porodicu, alhamdulillah, i on kaže, gledao to, posmatrao sve, kaže, tako mi Allah, Hafiza, ja zajedno sa svojom ženom zaradim preko 4000 maraka u Bosni i Hercegovini. Prije prvog na nekoliko dana nema više nigde kinte, nema tog bereketa. Volio bi ovaj tvoj život, kaže, volio bi ovaj tvoj život kada bi sve to moje nestalo nekako. Radi se o tome da nema bereketa kod mnogih od nas. Zašto? Zato što je upravo on prouzrokovao to da se kod njega dihne. Ertel mehabbete min kulubil halk, kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, podići ću, kaže, ljubav iz ljudskih srca, pa će se ljudi voljeti iz čega? Zbog toga što su vraća, ili će se danas voljeti samo zbog interesa? Posvjedočite mi. Šta vi mislite? Samo interes. Idem i obilazim onoga od koga mogu da zagrabim ili izgrabim nekakvu vrstu interesa dunjaločkog. Ili će mi možda onoj pomoći tamo, on je negdje funkcionira u nekoj opštini pa da mi se dijete negdje prošnjira, da dođe i dobije nekako dobro radno mjesto ili možda neka druga vrsta interesa i tako dalje. Nema više one istinske ljubavi, braćo i sestre. Pa sjetimo se primjera iz doba ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada se Omer radijallahu anhu došao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme žaliti, rekavši mu, ja Rasulullah, susrećem se sa Alijom radijallahu anhu, ali kaže on mene selam. Pa je Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme pozvao Aliju i pitao ga, objasnio, odnosno prenio ovaj slučaj, pitao ga zašto ne selamiš, zašto ne selamiš svoga druga Omera. Pa je on rekao, ja Rasulullah, čuo sam tebe kada si kazao da će Allah Želešanuhu sagraditi kuću u džennetu onome koji, kaže, prije nazove selam svome bratu, pa sam dao to pravo da moj brat Omer naziva prije selam. Gdje smo mi? Pogledajte te ljube, braćo i sestre. Gdje smo mi danas tu? Erfe u šefata temina naftriba. Podići ću, kaže, samilost kod rodbine, pa će se rodbina obilaziti danas kada na dženazama i onome tamo što efendije pripreme oko dženaza, ne znam. Samo na dženazama, malo ko dolazi nekome kada čuje tetka mu oboljela, pa otići ovići svoju tetku, svoga amidžu, dajidžu i ne znam nija, nego dženaza, pa eto, sramota je da onaj komšinu pokomene, da me niko ne zna, možda ne bi otišao ni na dženazu, neki tamo koji žive po dijaspori, oko njega okružuju ga, ne znam, Švabe, Englezi, ovi oni tamo, mamo, ajde, ovi ne znaju da je mene umro rođak, ne moram nići dole, pa ne odu ni na dženazu, subhanallah. Ni na dženazu ne odu svome nekom bratu, odnosno svojoj nekoj rođakinji i tako dalje. Erfe u sehale mine nisa, kaže, podići ću još i stid kod žena, pa ćemo imati danas u Bosni i Hercegovini situaciju da roditelji sami možda biraju takvu vrstu odjeće ili robe svojim čerkama, to je tijesno, ili nema ništa, ima frtar nekakve robe tamo pokrilo ono, kao najznačajnije, najbitnije. Slobodno otpi i to su, kako je krenulo, je ovako kroz par desetljeća neće biti nikakve robe na nama. Znamo mi vrlo dobro kakav je propis i s nama po tom pitanju, braću i sestri. Ali znamo da s tim gubimo porodicu. A kada se gubi porodica ili izgubi porodica, koja je temelj svake zajednice, nema te zajednice. I ona je u stvari na neki način osuđena na propast. A očekujemo poboljšanje. Očekujemo poboljšanje, kaže Allah Želešanuhu u svom Kur'anu. Kako ono? Inna Allahe la yugayiru ma bi qaumin hatta yugayiru ma bi anfusihim.
uzvišeni Allah Dželešanuhu kaže neće Allah promijeniti stanje jednog naroda dok taj narod ne bude mijenjao svoje stanje, odnosno sebe. Ide jedno s drugim. Dakle, ovdje je uzajamna veza. Uzajamna veza. Kada se mi budemo mijenjali, dobit ćemo mi inšallah i bolje političare, i bolje stanje, i bolju ekonomiju, i više posla, i više, ne znam, prostora za mnogo, mnogo drugo djelovanje nego li što je to danas. Ali, nažalost, mi se toga ne pridržavamo. Efeu se ha emina avnija. Ovo je gore bilo efeu haja emina nisa. Efeu se ha emina avnija. Podići ću, kaže, da režljivost, kaže, kod bogatih. Pa danas neće ni bogati toliko da udjeljuju koliko su nekada. Dakle, oni koji posjeduju velika materijalna sredstva, pa izvoje tamo nekakvu hiljadicu, dvije, i on smatra, vidi kako sam ovo izdvojio, ovo može biti uzrokom, ne znam, ulaska ovdje. I ne samo ulaska u džennet, nego on sebe već neke veće ređe tamo gleda i tako dalje. Da nam Allah Dželešanuhu kabuli sve ono što mi na Allahu Dželešanuhu put potrošimo. Ali, braćo i sestre, to je ni izbliza onome kako su izdvajali iz svojih imetaka, iz svojih života, ashaabe Allahu poslanike generacije koje će slijediti. Pa vi znate svi one primjere da je jedan od ashaaba pola svog imetka dao, koji je to, ovaj što smo ga malo prije spomenuli, a onda došao drugi, on je smatrao da ga neće niko pretići. A onda je došao drugi, Ebu Bekr radijallahu anhu, došao je on i dao sam svoj imetak na Allahu Dželešanuhu put. Gdje smo mi tu? I bilo je još primjera, vjerujte. Možda i nezapisani, dakle u vrijeme, ne znam, Otomanskog carstva, jer su se i oni pokazali kao veliki graditelji islamske države i tako dalje, koji su sve svoje uokufili, pa zna se za građu usred veka da nije imao potomka. I da sve što je imao čovjek iza sebe, da je ostavio na raspolaganje islamskoj zajednici i da je ostavio na raspolaganje muslimanima. Ali vi to ne bi ne uzubila. Pravimo kuću i zna se tačno koji sprat ide djetet, odnosno malo je to. Kad smo vidjeli da možemo još jednu, onda pravimo drugu u drugom sinu, treću u trećem sinu, pravi sebi kuću u džennetu, Allah se smilo. Zaboravi kuće, on će sam doći do svoje kuće. Allah Dželešanuhu nije nikoga ostavio bez nafaki. Allah Dželešanuhu je svakome nafaku propisao. Ertelu tavadi amina rola rad. Ovo znači da će Allah Dželešanuhu podići od nas još nešto, pobožnost, skrušenost kod uleme. Pa ćete slušati ovako dosadne i naporne razloge kao što ja pričam. Stavio. Dakle, bit će malo onih koji su skrušeni, malo onih koji su bogobojazni, a radit će posao koji ja radim, bit će oni koji pozivaju Allahu Dželešanuhu, a svojim primjerom to braću i sestre neće pokazati. Otuda ona vjerovatno slušaju što hoće priča, ali ne radi što hoće radi. Dobro, evo ovo sad kad spomenu, mala digresija, halal ćete mi, kad ovo spomenu, a i halal će mi braća koja dolazi iz Sandžaka, jer ovo mi je ispričao lično naš uvaženi muftija sandžaški, Muamer efendija Zukorlić, kaže, i vezano je za ovu našu situaciju, odnosno temu, i za ovaj naš boravak ovdje, i za naš put, hadžski, bila hadžijska dova negdje dole u Sandžaku, i kaže, jedan se onako rasprijedio i svašta nešto lijepo pričao, kaže o hađu, vrijednostima hađa, ali i o tome kako je vrijedno umrijeti na hađu. I kaže ustade, i to je efendija, bio ustade jedan efendija, i kaže onako lijepo mu bilo sve to poslušati i čuti, i zaželio da te sve nagrade pofata, i kaže dođite i meni, molim vas braćo i sestre da i ja tamo preselim, ali samo da se živ i zdrav vratim kući. Kaže ovaj, falš doma, ovo je falš, totalno doma, ne možeš i jedno i drugo, što se živi, brati se tamo, vratiš kući, a i da prestaviš da dobiješ te nagrade, moraš nešto žrtvovati, u ovom slučaju svoj život, na ovakvu Dželešanuhu putu. Ajde, možda ovaj isječak oko uleme i nije toliko interesantan da priđemo sa njega. Erfeu sabre min el fatra, kaže, vodit ću sabor ili strpljenje kod sirotinje, i sirotinja neće željeti da bude sirotinja. I svačim će se baviti. I u svašta će se upletati. Svakakvim poslovima, svakakve poslove raditi samo da bih ispunio odatle. Pored toga je i krađa, naravno. Ali će se baviti i nekim drugim poslovima koji smo od Allaha Dželešanuhu zabranjeni. I kamatom, i ne znam, danas prodajom, rasprodajom cigara, droga, ovog onog tamo, ono svašta nešto da bi došao i on na taj stepen da bude bogat kako bih što više tom svom nefsu priuštio nekakvih želja ili nečega, onaj uživanja, ovo dunjaloških i tako dalje.
Nema strpljenja danas, nažalost, ni kod bogatih, naravno, kao što nema ni kod siromašnih. Erfa'u adlamin al-amra, podići ću pravednost kod naših vladara ili kod naših emira, onih koji sa nama u stvari vladaju, a to su naši, ne znam, mogu da budu i gradonačelnici, premijeri, mogu da budu neki ministri i tako dalje. Pravednost kod... E, gledajte, upravo u ovim momentima dole kod nas u Bosni i Hercegovini vrši se velika, velika politička utakmica oko toga ko će na što bolji način predstaviti svoju ekipu, ko će na što bolji način predstaviti svoju političku opciju i tako dalje. Pa onda imate obećanja od meda preko masla, pa ne znam, tamo do baklava i tako dalje, dakle ovo onako prenešeno kazano, da će svi imati radna mjesta, da će sve bolnice imati najsavremenija na kakva tamo tehnička i materijalna sredstva, da će škole dobiti onaj od kompjutera i tako dalje, da će asfalt proći po mnogim ulicama, i onda kada zaposjednu svoje mjesto za one 4 godine svoga mandata, ništa od toga ne ispoštuju, subhanom. Nema ništa od toga. Onda mi opet nakon 4 godine onako tvrdoglavo opet diramo te. Prvo ih 4 godine napadamo i pričamo kako ništa ne valjaju, kako ništa nisu ispoštovali, kako ništa nisu od onoga što su rekli u stvari ispoštovali i tako dalje, i onda dođu izbori i ponovo istiti. Koga? Bende da bi za Dodika čovjek glasao. Onoga koji ti želi totalno uništenje i propast. Opet za neiste. I šta očekujemo? Da će se iz naroda onako kakav jeste izroditi neki dobri ljudi, da će iz tog hamolja, ne znam, nekakvi posebni pupoljci, i onda iz tih pupoljaka nekakva posebna lica koja će zarati onako dobrotom, pravednošću i tako dalje. Ne može, braću i sestri, iz onakvog naroda kakav jeste, jesu i naši vladari, odnosno jesu naši poglavari, onakvi su kakvi su, da nam Allah Žešanu podari onaj najbolje sa njima, da nam Allah Žešanu podari ako Bog da izlazi. Erfe'u Kur'ana azim, podići ću Kur'an sa zemlje. Pa on, subhanallah, aman, kao da je podignut, osim ono što su listovi tu i tako dalje i tako dalje. Ovdje neću raspravljati oko toga da će zaista podići u potpunosti Kur'an, pa možda ostati samo kurice, ili će podići ono što jeste danas već podignuto. To jeste razumijevanje Kur'ana i ono zbog čega je on došao. Niko danas ne uzima Kur'an da bi pročitao nešto i iz toga izvukao nešto, i to nešto što je izvukao u stvari promijenio u svom životu. Evo, hajmo sada to ovako ovdje svako sebi priznat. Kada sam uzeo Kur'an da pročitam nešto, neko pravilno naučim i da se po njemu vladam. Ne ovo. Nego samo se vežemo za jedan mali dio onoga što je lijepo, jedan mali dio onoga što je seba, pa to je da učimo Kur'an. To je super, alhamdulillah. I Allah Dželešanu to i tekako voli. Dakle, nema, pored onih farzova, nema drugog dobrovoljnog ibadeta kojeg Allah Dželešanu više voli od učenja Kur'ana. Da se čovjek zabavi sa učenjem njegove riječi. Ali, braćo i sestre, koliko samo to budemo učili, a ne tražili iz toga nešto zbog čega je on došao, nećemo se opametiti, nećemo doći sebi. I podići ću Erfa'ul iman, podići ću iman iz ljudskih srca, pa će ljudska srca ostati prazna. Baš kao što su ona danas ostala prazna kod mnogih od nas. Braćo i sestre, spomenut ću još neke primjere iz prvih generacija. Kaže se u biografiji Hazreti Alije radijallahu anhu da je u jednom proputovanju kroz Kufu naišao kraj nekih mezara, poselamio ih, assalamu alaikum, rahmatullahi barakatuhu. Kaže, vi ste naši prethodnici, a mi vašim stopama hodimo. Mi za vama idemo i mi ćemo naslijediti ono što ste i vi i tako dalje. Kaže, vidim, vanjski izgled vaših kaburova je lijep. Kakve su vaše vijesti, ali kakav je izgled, unutrašnji izgled vaših kaburova? Vaše su kuće, kaže, drugi nastanili. Vaše su se žene poudale, vaši meci razdijelili. Pa je Alija radijallahu anhu pitao, kakve su vaše vijesti? Šta bi ih prenijeli? Pa je tada, kaže, sio i zaplakao i kaže, oni ne mogu da govore, ali da mogu govoriti, kaže, oni bi rekli, vete za uva dufa inna hajra zadi takva. I za puta se snabije. Kojega to puta? Jel puta ovoga pa tamo do Austrije? Ili nekog drugog? Da onoga najbitnijeg našeg puta, braću i sestri. Onoga kojem svi ide. Kojeg se ne može mimo ići. Kojeg se ne može, ne znam, uplatiti ili preplatiti ili ne znam, potplatiti nekoga pa reći ja neću tamo. A to je Allahu Dželešanu. Povratak Allahu Dželešanu pred kojim moramo stati.
Pa moramo pripremiti odgovor. Kaže se da je Fubaj Nija pitao jednog čovjeka koliko imaš godina, kaže 60. Kaže mu Fubaj, kaže ti već 60 godina ideš i putuješ prema uzvišenom Allahu dželešanu i tako dalje i krenuo mu nešto raditi, a ovaj kao da potvrdi da on zna gdje je on i šta je on i kakav je, odnosno da je Allahu rob, kaže inna lillahu inna ilaihi radiju. Pita ga Fudajla, da li ti poznaje značenje tih riječi? Kaže on, poznaje. To je kaže da smo svi Allahu i svi sa njemu vraćamo. E kaže, kad poznaje značenje tih riječi i kad znaš da će se Allahu dželešanu vratiti, znaj i ovo da ćeš pred Allahu dželešanu zaustavljen biti. A kad budeš zaustavljen, znaj i ovo da ćeš biti pitan, a kada si već pitan, znaj i to da se vrlo dobro moraš pripremiti za ovo. On pita kako da se pripremi. Pa ga Fudajl posavjetova, kaže, popravi od onoga što ti od života ostalo, a Allah dželešanu će ti kaže, popraviti ono što ti od života prošlo, odnosno, oprostiti ono što ti od života prošlo. A ukoliko budeš nemaran prema onome što ti od života preostalo, kaže, neće ti se popraviti ni ono od strane Allah dželešanu što ti od života prošlo. Eto nam savjeta tamo neki naši vrli i dobri prijateljnika koji ne može biti bolji. Iako su u 70. i znaš za svoj život da se tamo ovamo klimalo nešto, uzimalo od islama i tako dalje, znaj da Allah dželešanu milosti i vrati mu se onako kako on voli, a to je da umire samo kao pravi istinski musliman. Kao pravi istinski musliman. Šta znači musliman? To znači pokoran Allahu dželešanu rob. I kada ste tamo negdje u ratu s nekim i kada vas neko zarobi, vi morate se pokoriti njemu, odnosno morate se u potpunosti šta predati njemu. E tako se predajete Allahu dželešanu. Ako predate se ovako, negdje da su vam ruke napola, pa da on osjeti opasnost, da možete uzeti pištolj brzo, niste predani dovoljno. A mi se upravo tako predajemo Allahu dželešanu, ono malo nešto djelimično, a ta predanost mora biti u potpunosti mnogo, mnogo veća. Pa ćemo, inšallah, na takav način zaslužiti Allahu dželešanu njegov oprost, njegovu milost, inšallah i tako dalje. Gledajte, ako vam je dosadno, ja ću završiti prije. Ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koristili su bogobojaznost kako bi se što više umilili, svome gospodaru svjetova. Pa se spominje za Ibn Abbasa radijallahu anhu da je cijelu noć znao provesti učeći kuranski ajet na sredbila لَيْسَ بِأَمَانِيِّكُمْ وَلَا أَمَانِيِّ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَنْ يُجْزَ بِهِ وَلَا يَجِدْ لَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. Kaže, onaj ko učini zlo, potome će biti, kaže, kažnjen. I neće naći ni zaštitnika, ni pomagača se. Ata ibn Abi Rabah, jedan od njegovih učenika, kaže, da su oči Ibn Abbas radijallahu anhu bile u potpunosti svehnule, kaže, od plaća. Od bogobojaznosti Allahu dželešanu. To je sve proisticalo iz bogobojaznosti prema gospodaru svjetovu. Potpuno su, kaže, bile svehnule od plaća. Ali historičari navode, kada je Ibn Abbas radijallahu anhu preselio, da je, kaže, kada su ga pripremili da mu klanjaju dženazu, svi su to, kaže, vidjeli, na njegova prsa je svišla jedna ptica i čuli su, kaže, glas koji je učio kuranske ajete Bismillah, ja ejetuha nefsul mutma inne, a ti, o dušo smirena, irđi'i ila rabbiki radijeta mardije, fedhuli fi ibadi vedhuli džennati. Vrati se gospodaru svome zadovoljna i on s tobom zadovoljen, pa uđi, fedhuli fi ibadi, među robove moje i uđi u džennet moj. Ali zbog čega je to tako, braćo i sestre? Zbog toga što su oni znali zbog čega su to došli na dunjalu i znali su smisao i svrhu njihovoga postojanja. Znali su zbog čega su tu, dok i danas, nažalost, stala sam. Pa kada možete zamisliti čovjeka koji putuje negdje, ne znam, iz Beča prema tamo Berlinu u nekom autobusu i pita ga neko, jel, momčino, odakle si? A on kaže, ne znam. Pa ga pita, zbog čega si tu, gdje si krenuo? On kaže, ne znam. Pa zbog čega si tu, kuda ideš? On ne znam. Ti bi onako pomislio tako da je ovaj malo na svoju ruku skrenuo. E to nam je isto. Moramo znati odakle smo. Ko nas je to stvorio? Zbog čega smo ovdje svrhu stvaranja čovjeka, halife? Zbog čega smo ovdje i kuda ide? A kad znamo kuda idemo, zbog čega smo ovdje, onda se dobro, braću i sestre, pripremio.
Gledajte, navešću još nekoliko stvari koje su vezane za ovaj naš dolazak ovdje, jer to smatram jako bitnim i značajnim i volim to spomenuti. Jedan hadis kojeg bilježi Ibn Hibban, rahmetullah alejhi, u svome sahihu, a odnosi se, odnosno govori o vrijednostima hadža. I želim ga samo podijeliti, s tim ću inša Allah završiti, iako sam mislio još mnoge druge stvari spomenuti, ali ako Bog da inša Allah, sutra nam se obraća naš dobitnik mnogo onaj učeniji od mene u tom pogledu i on će nam inša Allah i Teala onaj sutra nastaviti govoriti možda o tim vrijednostima ili o nečem drugom. Kaže se u ovom hadisu, Ibn Abbas radijallahu anhu, opet on, svjedoči da je sjedio sa Allahom poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u džami na Mini. Kada su mu prišla dvojica mladića, jedan je, kaže, bio Ensari, a drugi iz plemena Setif, nazvali smo mu Selam, i rekli mu, ja Rasulallah, želim mu nešto da te pita. A onda im poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, hoćete li da vas ja obavijestim o onome što ste vi željeli da mene pita? Obavijesti nas, ja Rasulallah. Pa je onda onaj iz plemena Setif rekao svome prijatelju Ensari, pitaj ti prvi. Pa je rekao ovaj, dakle, mladić Ensarija, ja Rasulallah, šta sam te mislio pitati? Pa ga Rasulallah sallallahu alejhi ve sellem obavještao. Mislio si me pitati o tome šta je uzvišeni Allah dželešanuhu pripremio za onoga koji je izišao, kaže, na put sa nijetom i namjerom da obavi hač. Kakvu nagradu je uzvišeni Allah dželešanuhu pripremio? Nadam se da vas ovo mnogo više zanima od ovog svjetla. Zatim, kaže, mislio si me pitati zato kakva je nagrada za ona dva rekiata poslije svakog tavafa i kakva je nagrada za saj između Safe i Merve i kakva je nagrada za stajanje na Arefatu i kakva je nagrada za bacanje kamenčića, klanje kurbana i kakva je nagrada za tavafu i fara. Za sve to si me mislio pitati. Kaže on, ja Rasulallah, tako mi onoga koji te je poslao s istinom, to je sve što sam te, kaže, mislio pitati. Pa ga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavještava. Kaže, za svaki korak koji učini tvoja kamila na Allahu dželešanu putu, odnosno na tom putu koji si naumio, a to je da obaviš hadž, Allah dželešanu ti upiše jedno dobro djelo, a izbriše jedno loše djelo. Što se tiče ona dva rekiata poslije svakog tavafa, kaže, nagrada za to je kao da se oslobodio jednog groba. A što se tiče saja između Safe i Merve, nagrada za to je kao da si oslobodio 70 robova. A što se tiče nagrade za Arefat, kada stojite na Arefatu, uzvišeni Allah dželešanuhu se hvali svojim melecima i govori im, gledajte ove moje robove, kako su došli iz udaljenih krajeva, izmoreni i tako dalje, i kaže, kada bi imali grijeha, koliko je morske pjene, koliko je, kaže, prašine u pustinji nekoj i koliko je kapljica kiše, ja bi im oprostio. Idite, moji robovi sa Arefata, kaže, oproštenih grijeha vama i onima za koje ste se zauzimali. Što se tiče, kaže, bacanje kamenčića, za svaki bacani kamenčić uzvišeni Allah dželešanuhu, oprosti vam i obiše jedan teški ili veliki grijeh. Što se tiče klanja korbana, kaže, nagrada je ostala kao tajna, gehajna. Samo uzvišeno Allah dželešanuhu, za svaku dlaku koju brijete ili ošišate, uzvišeno Allah dželešanuhu, kaže, upiše jedno dobro djelo, a izbriše jedno loše, i za tavafu i fade, kaže, nagrada, odnosno kada si već na tavafu i fade, onako oproštenih grijeha, čist, što bismo mi rekli, dođe ti melek sa tvoje desne strane, i spusti, kaže, svoju ruku na tvoja ramena i kaže, usmjeri se naprijed, odnosno u svoju budućnost i ne osvrći se, kaže, u prošlost, jer sve ti je oprošteno. Braćo i sestre, u jednom hadisi kudsi, s ovim završavam, stoji da je Allah dželešanuhu rekao abdi, em te turidu e ne urid. Ti nešto hoćeš, ti nešto želiš, a i ja hoću, i ja nešto želim. Koje su to naše želje, a koje su Allahove želje, to znamo svi, jel tako? Voda je kunu ila ma urid, a uvijek bude onako kako ja hoću. Uvijek bude onako kako uzvišeni Allah dželešanuhu hoće. Zašto se suprotstavljati tome?
Pa kaže, dalje se u ovom hadisu kutsi, fe in tu selimu li fima uri. Ukoliko mi se pokoriš u onome što ja želim ili u onome što ja hoću, ke fejtu ke fima tu i dat ću ti ono što ti hoćeš. Eto nam formule. Ako želimo džennet, i ako želimo sve ono što u dobama danas svojim učimo i ovdje na Arafatu i svugdje, odnosno na svim ovim hajskim mjestima, lijepim, prelijepim, blagoslovljenim, eto nam formule kako ćemo doći do toga. Budimo od onih koji će se pokoriti Allahu dželešanu propisu njegovu zakonu i onome s čime je došao Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanu će nam dati i ono što mi želimo na ovom svijetu. Va in nam tu selimu li fima urid, ako mi se ne pokoriš u onome što kaže ja želim, ete amtu ke fima turi, naučit ćeš se dobro u onome što ti želiš. Vala jakunu illa ma urid, a opet na kraju će biti samo onako kako ja hoću. Pročistimo svoje duše, pročistimo svoja srca i svoje nijete. Evo, halante mi, jedan jako interesantan i poučan primjer, još iz života. Kaže se Abdullah ibn Mubarak da je došao jedne godine na hadž i kaže negdje u blizini Kabe usnio jedan san. Prispao mu se, usnio san kako silaze dvojica meleka i jedan drugog pita, znaš ti koliko je, kaže, ove godine ljudi došlo na hadž. Ovaj drugi mu odgovara 600.000, kaže, hađija je ovaj godin. A onda ga ovaj pita, a znaš od koliko njih je hađ primljen? Bojim se, kaže ovaj prvi, da je i od koga primljen. Kaže Abdullah ibn Mubarak, onako usku se osjećao toliko žalostan, toliko je hađija došlo, prevalilo, ne znam, razno razne prepreke, prevalilo tamo brda i dolina i ne znam, rijeke i tako dalje, i došlo ovam Allahu dželešanu da se pomoli, da mu se smiluje, da mu oprosti njegove grijehe i tako dalje, i da nikome neće biti, da nikome neće biti oprošteno, odnosno primljen njegov hadž. Pa neće Allah dželešanu uraditi svoga roba koji je iskreno namijetio da obavi hadž i iskreno namijetio sve te nagrade, Allah dželešanu ga neće raditi. Kaže, ja u takvom razmišljanju kad ona i drugi odgovara, a kaže, ima negdje u Damasku jedan obučar, kaže, zbog čijeg je nijeta uzvišni Allah dželešanu, kojem je njegov nijet primljen i ukabuljen i blagoslovljen, i zbog blagoslovljenosti njegovog nijeta Allah dželešanu će prihvatiti, odnosno ukabuliti hadž svi 600.000 ovih ljudi. On se zove Ali ibn al-Mufik. Pa kaže, kada sam ustao, poželio sam odmah da tog čovjeka nađem. Jer ovako su hađski obred već bili prošli, pa se zaputio Abdullah ibn Mubarak, zaputio se u Damask da potraži ovoga čovjeka. Kada je došao u Damask, pitao je za njega, pa su ga uputili u jednu kuću, pa kada je došao tamo, izašao čovjek, kada ga pitao za njegovo ime, on se ovako predstavio, Ali ibn al-Mufik. Kaže, kakvo je tvoje zanimanje, ili ja sam obučar. Kaže, ovoga čovjeka interesovalo zašto se ovaj interesuje za njegovo ime i za njegovo zanimanje, pa je pitao njega kako se on zove. A kada je čuo o kome se radi, jer je bio Abdullah ibn Mubarak, je bio poznati alim svoga doba, poznati pobožnjak, kaže, bilo mu interesantno i drago što se za njega raspituje tako jedan veliki velikan tog doba, da tako kaže. Ali ono što je kopkalo našeg Abdullah ibn Mubaraka jeste šta je to što je kod ovoga čovjeka toliko veliko da je na osnovu njegovoga nijeta uzvišen Allah dželešanu blagoslovio i njega i njegov hadž i hadž svih ostalih ljudi u Kabulu. Pa ga pitao, da li ste imao neke namjere, kaže, u vezi hadža ove godine. Pa mu je on rekao, kaže, već 30 godina radim na tome i skupljam novac kako bih jednom posjetio Allahu dželešanu u kuću Bejtullah, ali eto, do sada Allahova volja još uvijek nije bila. Međutim, ovaj odgovor nije zadovoljio našeg Abdullaha, pa je on nastavio dalje da ga zapitkuje. No, međutim, uvijek je dobio ovakav odgovor. Ali dok je razgovarao s kim, vidio je izraze, onako nurli lica, vidio je pobožnost, osjetila se pobožnost ovoga velikog čovjeka zbog kojeg je uzvišen Allah dželešanu primio hadž 600.000 ljudi. I navalio je na njega, ali gdje mi reci,
Kaže, zašto onda nisi otišao na hađž ove godine? Nije bilo volje, nije bilo Allahove volje. I onda na kraju, kaže, pristane, nakon što je ovaj bio veoma uporan u svojim pokušajima da ga nagovori, pristane da mu ispriča. Kaže, imam jednog komšiju kojeg sam skoro posjetio, dakle, pred samom polazak na hađž. I u vrijeme moje posjete, oni su sjedili za sofrom i ručali. I kako je vrijeme odmicalo, vidim da me moj komšija na poziva, kaže da ručam s njim. Ali znam isto tako vrlo dobro ko je on i znam da bi trebalo bar iz učtivosti nekakve da me pozove, ali na izrazu njegova lica sam mogao da pročitam neku tešku tegobu i kaže onaj teškoću zbog toga što nije, što me ne poziva. Nakon izvjesnog vremena njegov komšija progovori. Komšija moj dragi, kaže, već puna tri dana moja familija ili moji ukućani nisu ništa jeli, nisu ništa pojeli. I kaže, nisam mogao više da trpim glad svoje djece, uzdisaje moje djece i tegobu koju su, kaže, proživljavali, pa sam izišao napolje da potražim nešto za jelo. Pa sam naišao, kaže, na uginulog magarca, uginulu životinju, pa sam otkinuo komar tog mesa i donio svojoj ženi, kaže, kući da nam to skuha i napravi jelo od toga. To je nama, kaže, halal zbog teškog stanja u kojem smo se... Ali ja tebe ne mogu pozvati, kaže, da to jedeš. Kaže Ali al-Mufik, kada sam čuo, kaže, ovo moje srce zaplakalo. Otišao sam kući i, kaže, novac koji sam toliko dugo, kaže, sakupljao za hadž, donio sam svome komšiji i njemu ga dao, jer sam smatrao da je preče da on preživi sa svojom porodicom od ovog moga hađa, iako sam, kaže, sam bio gladan kako bi sakupio sam taj novac. Zato, draga braćo i sestre, čistimo svoja srca kad Efraha men zakjaha, uzvišeni Allah Želešanu, kaže da će postići ono što želi samo oni koji svoja srca očiste od onoga što je nečisto. I mi sad ne možemo ovdje u predavanju koje traje pola sata sve ovo govoriti, jer to bi se oduljilo mnogo više, tako da svi mi vrlo dobro znamo šta je to što uzvišeni Allah Želešanu od nas prima. Innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, uzvišeni Allah Želešanu prima samo od onih, zapamte dobro, koji su bogobojazni. Zato su neki od ashaba i kasnijih generacija govorili, volio bi da mi je znati da će mi Allah Želešanu primiti samo dva rekiata, više neki tafsir. Zašto? Zato što je onda upisan u ove mutakabilini, one koji su bogobojazni i ako Bog da spašen na ovome i budućem svijetu. Pa molim uzvišenog Allaha Želešanu da nas učini od onih bogobojazni i iskrenih njegovih robova koji će slijediti njegova uputstva i koji se na tom putu neće bojati ničijeg drugog prezira. Molim uzvišenog Allaha Želešanu da nam ukabuli sve naše ibadete, sve naše dove koje budemo ovdje učinili, da nam ukabuli naše tavafe, da nam ukabuli naš staj, našu umru, naš hak stajanja na Arafatu i sve ostalo. Molim uzvišenog Allaha Želešanu da nam naše noge na pravom putu učvrsti i da nikada na tom putu ne pokleknemo, znajući da je jedini pravi put Allahu Dželešanu put, da vas Allah Dželešanu nagradi na strpljenju koju ste pokazali sa vama.